Od 300 polaznika i polaznica obuke za vatrogasce spasioce, devetoro će biti raspoređeno u jedinice koje funkcionišu u okviru odeljenja za vanredne situacije u Prijepolju. Po tri mesta opredeljena su za potrebe vatrogasno-spasilačkog bataljona u Prijepolju i odeljenja u Priboju, dva za potrebe vatrogasno-spasilačkog odeljenja Brodarevo i jedno za potrebe vatrogasno-spasilačkog odeljenja Nova Varoš. Pravo učešća na konkursu imaju lica koje ispunjavaju sledeće uslove: da je državljanin Republike Srbije, da ima najmanje godinu dana prebivalište na teritoriji organizacione jedinice za koje je raspisan konkurs do dana zaključenja konkursa, da nema manje od 19, a više od 30 godina starosti do dana zaključenja konkursa, da ima završeno srednje obrazovanje i vaspitanje, da ne postoje bezbednosne smetnje za prijem u Ministarstvo unutrašnjih poslova, da posjeduje važeću nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom C kategorije i da ispunjava posebne uslove u pogledu kriterijuma zdravstvene, psihofizičke i bazično-motoričke sposobnosti. Izbor polaznika i polaznica kursa sprovešće komisija koju imenuje ministar unutrašnjih poslova, a prijave na konkurs sa dokumentacijom se podnose policijskoj stanici po mestu prebivališta kandidata do 10. novembra. Oni kandidati koji podnose prijavu za prijem u radni odnos na mesto vatrogasac spasilac u vatrogasno-spasilačkom bataljonu Prijepolje mogu konkurisati i za vatrogasno-spasilačko odeljenje u Brodarevo i obratno, jer se obe jedinice nalaze na teritoriji opštine Prijepolje. Kandidati su u obavezi da ispune posebne kriterijume, a to su lekarski pregledi, psihološka selekcija, provera bazično-motoričkog statusa i intervju. Svaki od ovih kriterijuma su eliminacioni. Naravno, po uslovima konkursa, putni troškovi, troškovi lekarskih pregleda i troškovi boravka u toku procesa selekcione obuke snose kandidati. Potpuna ravnopravnost kandidata obezbeđena je na taj način što se svi kandidati vode pod šifrom. Mlađenović dodaje i da je što se tiče kapaciteta kojim odeljenje za vanredne situacije za ove tri opštine raspolaže, konkurs raspisan u pravo vreme. Odeljenje za vanredne situacije u Prijepolju broji trenutno 82 zaposlena lica, od čega su 71 vatrogasac spasilac. Da li je taj broj dovoljan? Naravno da nije, naročito za područne vatrogasno-spasilačke jedinice gde imamo, odnosno gde očekujemo u narednom periodu prirodni odliv zaposlenih, odlazak u penziju i sl. Svi detalji i potrebna dokumentacija konkursa mogu se naći na sajtu MUP-a i Centra za osnovnu policijsku obuku, a obrasci se mogu preuzeti i u područnoj policijskoj stanici.